pre svega prioritetni zahtevi u finansiranju za dodatnim sredstvima, kako kod otvorenog bazena, znači gde smo dodali 4,5 miliona dinara da bi uopšte profunkcionisao otvoreni bazen u narednom letnom periodu koji nas očekuje, brojni su tu troškovi prateći oko istog. Takođe imamo zahteve, na primjer, škola za dodatnim sredstvima za jubilene nagrade, solidarnu pomoć, gimnazija, neophodno putovanje u Francusku i slično, 1.200.000 dinara tu, za centralno grejanje nekoj školi 1.000.000 dinara, a takođe smo morali da revidiramo i postojeće ugovore, da kažem, da aneksiramo, pa iz tih razloga moramo da dodamo sredstva za već započete infrastrukturne radove. Imamo tu uređenje puta do Toplog Dola, 1.400.000, uređenje puta do sela Vlasi, dodatna sredstva takođe 1.100.000, trotoari u ulici Srpskih vladara i Vojvode Mišića, kolovozi trotoari 5.700.000, a takođe smo i uvećali tekuću budžetsku rezervu za 2 miliona dinara, jer je kroz ovaj prethodni period bilo neophodno kroz apliciranje za razne projekte kod donatora učestvovati sa sopstvenim sredstvima, pa smo morali da kažem da koristimo tekuću budžetsku rezervu. U suštini, znači, za 70 miliona dinara povećavamo ukupan budžet, tako da on iznosi 2.625.000.000 dinara, odnosno ukupno procentualno povećanje je 2,83%.